Informativni program Federalnog radija. Vijesti u pet. U svijetu se 21. februar obilježava kao Međunarodni dan maternjeg jezika, koji je UNESCO odredio kao dan kada se veća pažnja posvećuje njegovanju jezičke i kulturne različitosti. Briga o maternjem jeziku je način dokazivanja svijesti o vlastitom identitetu. Tim povodom u Mostaru je organizovano obilježavanje ovog datuma kroz niz programa. Ukazano je na probleme nepriznavanja bosanskog jezika kao ravnopravnog i službenog jezika u Bosni i Hercegovini. Sanel Kajan. Mjesec februar posvećen je bosanskom jeziku, fazama jezika, riječnicima, gramatici i pravopisu. Pedagoški zavod Mostar i Narodna biblioteka godinama organizuju manifestacije kojima ukazuju na značaj i očuvanje bosanskog jezika, govori bibliotekarka Selma Aškraba. Naime, pokrenuli smo manifestaciju pod nazivom Bosanski govorim, pišem, mislim, gdje smo cijeli mjesec februar zapravo posvetili maternjem jeziku, gdje smo se prisjetili riječnika bosanskog jezika, gramatika bosanskog jezika, ankete o jeziku, zatim Alije Isaković i njegovog utjecaja na bosanski jezik, a također u nastavku mjeseca planiramo istim tempom, te se prisjetiti pravopisa bosanskog jezika i povelje Kulina Bana. Međunarodni dan maternjeg jezika obilježavamo kako bismo uz sve ostalo ukazali na važnost prava na izučavanje i obrazovanje na maternjem jeziku. Nusret Amerika, stručni savjetnik za bosanski jezik i književnost u Pedagoškom zavodu Mostar. Kada je u pitanju naš bosanski jezik, znamo da se on spominje po prvi put 1300. godine u dijelu Skazanje o pismenah Konstantina Filozofa, pa od tog datuma do današnjeg dana mi imamo preko 100 značajnih dokumenata koji govore o kontinuitetu i životu bosanskog jezika. Najviši pravni akt Federacije Bosne i Hercegovine, Ustav, kaže da su službeni jezici bosanski, hrvatski i srpski. No u realnosti je situacija znatno drugačija. U Ustavu Hercegovačko-neretvanskog kantona u verziji na hrvatskom, bosanski jezik je imenovan bošnjačkim. Osim u Hajn kantonu i Ustavi Posavskog, Zapadno-Hercegovačkog i kantona 10 sadrže naziv bošnjački jezik. Ista situacija je i u BH entitetu Republika Srpska. Nusret Amerika. Dugo je prisutno omalovažavanje bosanskog jezika. Dugo je prisutno njegovo negiranje na ovim prostorima. Ono što mi trebamo činiti svi, pogotovo uposlenici u obrazovanju, jeste da na razne načine pokušavamo historijat bosanskog jezika njegovati i kazati našim učenicima, a Boga mi i pojedinim nastavnicima i profesorima, kontinuitet postojanja bosanskog jezika. Ono što nedostaje je institucionalna podrška, i to posebno s nivoa države, kaže dekan Fakulteta humanističkih nauka Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru, profesor Edim Šator. To je očigledno svjetska politička igra koja nema apsolutno nikakve veze ni sa naukom, ni sa lingvistikom. I osporavanje, naravno, osnovnih elementarnih ljudskih prava, pogotovo djecu u entitetu Republike Srpske, gdje nemaju pravo izučavati svoj materni jezik, dakle bosanski, ali isti slučaj, na primjer, i u Livnu, gdje djeca ne mogu učiti bosanski jezik u školi, nego moraju učiti hrvatski, a da apsurd bude veći, dakle, Bošnjaci u našim susjednim državama priznati im je naziv bosanski jezik, međutim, očigledno ono što fali, jeste institucionalna podrška. Vi u Srbiji imate, na primjer, odbor za standardizaciju srpskog jezika za kojih stoji država. Imate u Hrvatskoj institut za jezikoslovlje u Zagrebu za kojih stoji država. I u Bosni i Hercegovini imate institut za jezik koji djeluje kao organizaciona jedinica Univerziteta u Sarajevu. Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine je u proteklih 25 godina donio nekoliko presuda kojima kantonima nalaže da izmjene neustavne odredbe svojih ustava. Do danas to nije urađeno. Iz Mostara, Sanel Kajan.